Poštovani gledaoci, počinje dnevnik. Ja sam Ivana Jović, a ovo su događaje koji su obeležili današnji dan. Održana sednica štaba za vanredne situacije, mehanizacije i ljudstvo u pripravnosti. Obilne padavine izazvale probleme sa površinskim vodama u pojedinim delovima grada. Iz vodovoda kažu da su na terenu. U zdravstvenom centru Vranja postavljen novi menadžment i uručena otkazna rešenja za 61 radnika. Sunčica Denić dobila nagradu Milica Stojadinović, Srpkinja. Obilne kiše očekuju nas i u toku noći i sutrašnjeg dana. Gradonačelnik Vranja i komandant štaba za vanredne situacije, dr. Slobodan Milenković, sazvao je danas sednicu na kojoj su izneti podaci o najugroženijim područjima usled obilnih padavina. Samo u prepodnevnim časovima na području Vranja palo je 43,2 litra po metru kvadratnom. S obzirom da je na snazi crveni meteo alarm, štab za vanredne situacije preduzeo je i preduzima sve neophodne preventivne i operativne mere. Na terenu su stručno operativni timovi štaba za vanredne situacije, ljudstvo i mehanizacija javnih komunalnih preduzeća, kao i sekretarijata za inspekcijske poslove. Zaključeno je da sve službe i dalje budu u punoj pripravnosti i po prijavi odmah reaguju. To mogu učiniti na telefon 402-329 u vremenskom periodu od 7.30 do 15.30, a nakon toga na 402-300. U ovom trenutku grad raspolaže neophodnom mehanizacijom i ljudstvom za ublažavanje posledica od padavina. Posebna pažnja u naredna 24 sata biće posvećena vodotokovima drugog reda. Po rečima gradonačelnika dr. Milenkovića, veliki problem je i atmosferska kanalizacija, koja u narednom periodu mora biti rešena. Obilne padavine na teritoriji grada, pre svega u jutarnjim časovima, izazvale su probleme na određenim tačkama u gradu, pre svega u donjem delu grada, kao i otežano funkcionisanje saobraćaja. Iz vodovoda kažu da većih problema za sada nema i da su ekipe na terenu i u pripravnosti. Više u prilogu. Kiša koja od juče pada intenzivnim tempom sa određenim prekidima stvara probleme u određenim delovima grada. Ekipe Vranjskog vodovoda su od jutra na terenu, a najviše poziva dobili su zbog problema sa površinskim vodama. Najveće probleme ova kiša od jutros, odnosno od noćas kako je počela da pada, pa jutros pogotovo u 9 sati, onaj pljusak, izazvalo je lišće koje se nakupilo na odlivima, odnosno na šahnim poklopcima i rešetkama za atmosfersku kanalizaciju, tako da je voda preskakala i pravila probleme. Na licu mesta smo se uverili da najvećih problema bilo na mostu kod Dunava osiguranja, kod tehničkog pregleda. Osim tog žarišnog mesta, donji deo grada je prilikom većih padavina uvek u problemu kada je reč o površinskim vodama. Iz vodovoda uveravaju da čine sve što mogu i da su ekipe na terenu. Što se tiče kanalizacije, nekih posebnih problema nismo imali, nismo imali dojave da je došlo do izlivanja. Očekujemo i dalje, imamo nagoveštaje novih padavina, ali smo spremni i pružit ćemo sve što možemo da bi koliko toliko uspeli da saniramo sve posljedice koje proisteknu iz tako velikih kiša. Na teritoriji grada Vranja do 7 ujutru, obuhvatujući prethodna 24 časa, palo je 15,6 litara po metru kvadratnom, dok je od 7 do 13 časova palo čak 43,2 litra po metru kvadratnom. Borba protiv organizovanog kriminala i korupcije prioritet je vlade, izjavila je ministarka pravde Nela Kuburović na konferenciji za novinare povodom završetka projekta jačanja kapaciteta tužilaštva za organizovani kriminal. Da je borba protiv organizovanog kriminala i korupcije jedan od prioriteta vlade Republike Srbije, pokazuje i uspešna implementacija strateških dokumenata u ovoj oblasti. Prvo smo započeli sa implementacijom Nacionalne strategije za borbu protiv korupcije iz 2013. godine, a 2015. godine vlada je usvojila strategiju istraga finansijskog kriminala. Ona predstavlja prvi sveobuhvatni dokument kojim se predviđa reforma policije, javnog tužilaštva i suda sa ciljem potpune sistemske uređenosti represivnih državnih organa koji su sposobni za borbu protiv organizovanog kriminala i korupcije na najvišem nivou.
Nacionalni državni organi moraju da budu dobro organizovani, specijalizovani, moraju postojati oni koji se bave isključivo borbom protiv organizovanog kriminala. Nakon postavljanja novog menadžmenta u zdravstvenom centru u Vranju, VD direktora ove zdravstvene ustanove, dr. Dragan Veličković, potpisao je otkazna rešenja za 61 radnika. Više u prilogu. Rešenje o prestanku radnog odnosa uručena su radnicima koji su svoje radne obaveze obavljali bez ikakvog pravnog odnosa podrške Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje i saglasnosti resornog ministarstva. Radi se o 33 doktora, 10 medicinskih sestara kao i 18 nemedicinskih kadrova, a otkazi su zaobišli trudnice i osobe sa invaliditetom u skladu sa zakonom. To su ljudi koji su 3. oktobra primljeni u zdravstveni centar Vranje bez osnova, bez konkursa, bez podrške fonda za plate, bez saglasnosti ministarstva. Čak spremači su ovde radili 20 dana bez ugovora, bez rešenja, preko neke omladinske organizacije ABC iz Vranja. Kako je naveo Veličković, ova nepopularna mera je preventivnog karaktera u cilju ekonomske konsolidacije koja je neophodna usled velikog dugovanja koje opterećuje račun zdravstvenog centra zbog čega je ugrožen sistem zdravstvene zaštite stanovništva. Najveći broj njih je bio povremeno angažovan. Takvi radnici su svoj lični dohodak obezbeđivali nakon utuživanja zdravstvenog centra i po tom osnovu je sa računa zdravstvenog centra skida novac, što je dovelo do više milionske blokade, naveo je direktor. Ipak za sve otpuštene medicinske radnike postoji mogućnost zasnivanja radnog odnosa u narednom periodu. Ljudi koji dobiju otkaz, neki će se, ne da dobiju otkaz, jedno sam se prekida radni odnos, jer oni nisu za stalno, će imati šanse ponovo da rade u ovoj ustanovi, jer su to mladi ljudi, jako dobro, čuo sam u njima jako dobre stvari, pogotovo lekareve koji su radili ovde, i mi ćemo gledati da ih što pre vratimo u ovu zdravstvenu ustanovu, jer se oni školovali i kao lekari treba da rade u ovom zdravstvenom centru. Otpuštanjem lekara usledila je promjena koja se već osjeća u pojedinim službama. Već danas vidi po ambulantama seoskim, po ambulantama u okviru službe za zaštitu zdravlja radnika, opšte medicine, hitne pomoći. Međutim, mi smo već preduzeli korake da sa stalno zapošljenim lekarima, preraspodelom radnog vremena, i slanjem na teren, takozvani, zadovoljimo potrebe pacijenta. Novopostavljeni direktor najavio i angažovanje Državne revizorske institucije radi kontrole poslovanja ranijih rukovodstava. Imenovanjem novih upravnika opšte bolnice i doma zdravlja u Vranju, zdravstveni centar dobio je menadžment koji će osim direktora činiti i 2 doktorke kao jedna diplomirana pravnica. Za VD upravnika opšte bolnice, direktor zdravstvenog centra dr. Dragan Veličković imenovao je dr. Ljiljanu Antić, specijalistu interne medicine. Za VD direktora doma zdravlja dr. Jadranko Ajanović, specijalistu pedijatrije, dok je za rukovodioca nemedicinske službe imenovana diplomirana pravnica Lidija Stojković. Nakon obavljene posete svim odeljenjima i službama, smenjeni su rukovodioci u hitnoj pomoći na opštoj praksi, na opštoj medicini i voznog parka u domu zdravlja, a na bolničkim odeljenjima smene su zatekle načelnike ortopedije, patologije, urologije i internog odeljenja. Tala smena obuhvatio je i glavne sestre na navedenim odeljenjima. Lekari Darko Cifkarovski, specijalista otorinolaringologije, i Slaviša Kanački, specijalista anesteziologije iz Vranja, osuđeni su na po 3 godine zatvora i na po 5 godina zabrane obavljanja lekarskog poziva nepravosnažnom presudom Osnovnog suda u Vranju. Po presudi krivi su zbog toga što su 8. januara 2011. godine na dečijem odeljenju bolnice u Vranju u stanju uračunljivosti nesavesno postupili u lečenju sada pokojne Dijane Marinković i nisu preduzeli sve neophodne mere. Povodom presude doktoru Slaviši Kanačkom oglasila se služba za anesteziju i reanimaciju zdravstvenog centra Vranje zvaničnim saopštenjem nakon održanog sastanka u ovoj službi. Po njihovim rečima, sastanku su prisustvovali svi anesteziolozi, a u saopštenju između ostalog kažu. Na osnovu veštačenja 2 sudsko-medicinska odbora iz Beograda i Niša, zaključujemo da postoji razlika u stručnom tumačenju postupaka pri lečenju deteta, tako da je to tokom sudskog postupka moralo jasno da se utvrdi i naznači šta je ispravno i šta je tačno dr. Slaviša Kanački trebalo da uradi u datim okolnostima. Zatečeni smo takvom odlukom suda i veoma uznemireni zbog toga što je u društvu stvorena klima netrpeljivosti prema lekarima i obezvređivanja našeg rada, humanosti i požrtvovanosti u pružanju pomoći vitalno ugroženim pacijentima u najtežim uslovima.
kaže se u zvaničnom saopštenju Službe za anesteziju i reanimaciju Zdravstvenog centra Vranje. Žiri za dodelu nagrade Milica Stojadinović Srpkinja, koju dodeljuje Zavod za kulturu Vojvodine, na sednici održanoj 4. novembra 2016. godine, doneo je odluku da ovogodišnju nagradu Milica Stojadinović Srpkinja za najbolju pesničku knjigu ženskog autora pisanu na srpskom jeziku dobiju Sunčica Denić za knjigu Nevreme i Stana Dinić-Skočajić za knjigu Teglice za bubice. Sunčica Denić je autor više knjiga, studija i monografija, član je Udruženja književnika Srbije i Srpskog književnog društva. Pored naučnih radova objavila je 2 romana i 5 pesničkih knjiga – Pogodba, Pleme u snu, Klupno, Obrnuta godina, Nevreme. Nagrada Milica Stojadinović Srpkinja će laureatkinjama biti uručena u Zavodu za kulturu Vojvodine 24. novembra 2016. godine na programu pesničke manifestacije Milici u pohode. 12. Balkan Teatar Fest zatvorila je predstava Odlazni terminal Jelene Paligorić u režiji Te Puharić. Više u prilogu kolega sa televizije Caribrod. Moderno ispričana i aktualna tema komada Odlazni terminal je priča o večitoj dilemi mladih obrazovanih ljudi, ostati ili otići. Divno nam je, baš je super publika reagovala, pogotovo što smo videli da nisu bili mladi. U Beogradu dosta dolaze mladi da gledaju ovu predstavu i uvek nas zanima kako reaguju i stariji i da li razumeju te dileme koje mi doživljavamo sada i sve to što se pitamo u svojim glavama i na ovim životnim prekretnicama. Bilo je zanimljivo igranje za nas. Stvarno, ja sam sad kad su se upalila svetla video stariju, isto što kaže Jelena, publiku. Novi grad, no do sad nismo bili na jugu sa ovom predstavom. I svako neko igranje na strani, u kontaktu sa drugim ljudima, otvore se neke nove stvari, desi se nešto novo što se možda do tad više nikad nije dogodilo. A zgrada je sjajna, akustika, fenomenalna, tako da je ovo daleko od skromnog. Ovo su fantastični uslovi i ja bih hteo nekako, ovo je zapravo prva neka zahvalnica koju smo mi dobili, ali nažalost mi nemamo ništa vama da uzvratimo i vašem gradu. Ovom predstavom spuštena je zavesa na 12. Međunarodni pozorišni festival Balkan Teatar Fest. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici danas obeležavaju Mitrovdan, praznik posvećen Dimitriju Solunskom. Dimitrije Solunski bio je antički zapovednik Soluna koji je odbio da izvrši naređenje cara Maksimilijana o progonu hrišćana i javno je propovedao hrišćansku veru kao jedinu pravu. Zbog toga je bačen u tamnicu gde je mučen i pogubljen. Tajno je sahranjen, a prema predanju njegov grob je odisao bosiljkom i mirom, pa je zbog toga prozvan Mirotočivi. Širom Srbije postoji veliki broj hramova koji su posvećeni ovom svecu, uključujući crkvu u Pećkoj patrijaršiji i kapelu u manastiru Visoki Dečani. U narodu je poznata izreka Đurđev danak, hajdučki sastanak, Mitrov danak, hajdučki rastanak, jer su se na današnji dan hajduci povlačili iz šuma da negde prezime zimu. U jutarnjim i prepodnevnim satima na teritoriji grada Vranja palo je 43,2 litra kiše po metru kvadratnom. Kiša je padala i tokom celog dana sa manjim prekidima, a obilne padavine očekuju nas i u toku noći i sutrašnjeg dana. U brdsko-planinskim predelima iznad 800 metara nadmorske visine očekuje nas susnežica i sneg. Sutra uveče očekuje se prestanak padavina u svim predelima Srbije. Duvaće slab do umeren vetar južnih pravaca. Minimalna temperatura bit će 3 stepena Celzijusa, dok će maksimalna dnevna iznositi 14 stepeni Celzijusovih. Kraj dnevnika podsjetimo se događaja koji su obeležili današnji dan. Održana sednica štaba za vanredne situacije, mehanizacije i ljudstvo u pripravnosti. Obilne padavine izazvale probleme sa površinskim vodama u pojedinim delovima grada. Iz vodovoda kažu da su na terenu. U Zdravstvenom centru Vranja postavljen novi menadžment i uručena otkazna rešenja za 61 radnika. Sunčica Denić dobila nagradu Milica Stojadinović Srpkinja. Obilne kiše očekuju nas i u toku noći i sutrašnjeg dana.
Poštovani gledaoci, ovim završavamo Dnevnik. Hvala vam na pažnji i pratite nas i u ostalim terminima. Prijetno!